Sura 109. Al-Kafirun. Nevjernici. Meka. 6 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Qul ja ejuhal kafirun. Reci, o vi nevjernici, La a'budu ma ta'budun. ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate, Wala antum abidun ma a'bud. a ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. Wala ana abidun ma abattum. Ja se nisam klanjao onima kojima ste se vi klanjali, Wala antum abidun ma a'bud. a i vi se niste klanjali onome kome se ja klanjam. Lakum dinukum waliya din. Vama vaša vjera, a meni moja.